Rascjep u trojici. Naša stranka neće Karić, Narod i pravda protiv Mandića. Strankama trojke tekuća je sedmica zadnja šansa za dogovor oko eventualnih zajedničkih kandidata za načelničke pozicije u kantonu Sarajevo. Kako je potvrđeno iz izvora uključenih u stranačke pregovore, trenutna situacija je takva da neće biti trojke na lokalnim izborima. Većina učesnika pregovora kamen spoticanja vidi u ponašanju naše stranke. U općini Centar kandidat naše stranke će biti aktuelni načelnik Srđan Mandić, nakon što su oni čelnici stranke barem privremeno prigušili, rasplamsali sukob. Danas, u trenutku nastanka ovog teksta, po tvrdnjama ovih izvora, stvari su takve da će Narod i pravda imati svog kandidata za načelnika. Odluka SDP-a da će u ovom scenariju biti neutralni, te neće davati podršku niti jednom, niti drugom kandidatu. U ovoj općini kandidaturu već istaknuo DF-ov Denis Grac, a ove bi sedmice trebala biti donesena odluka i hoće li ga podržati SDA, koja u tom slučaju ne bi imala svoga kandidata. Općina Novo Sarajevo mogla bi imati dvije kandidatkinje za načelnicu. Kandidatkinja SDP-a je definitivno aktuelna gradonačelnica Benjamina Karić, koju će podržati i Narod i pravda. Naša stranka će, kako sada stvari stoje, imati svoju kandidatkinju, a trebala bi to biti Vildana Bešlija, iako je već bio postignut dogovor da se da podrška Benjamini Karić. Ipak, na organima kantonalnog odbora naše stranke jednoglasno je odbijena ta podrška. Naš izvor navodi da su iz naše stranke ovim činom srušili trojku. Kada su u pitanju općine Novi Grad, Hadžići i Ilijaš, Narod i pravda bi trebao dati kandidate za načelnike u te tri općine, a podržat će ih SDP, dok je stav naše stranke nepoznat. Fuad Abaspahić bit će SDP-ov kandidat za načelnika Vogošće, a imaće i podršku NIP-a. Naša stranka u općini Vogošća nema ni organizaciju. Dvije općine u kojima će trojka dati podršku istim kandidatima su Stari Grad i Iliđa. Na Iliđi je kandidat Naroda i pravde Nermin Muzur, dok će u Starom Gradu SDP-ovom Irfanu Čengiću podršku osim trojke dati i Demokratska fronta. Visoki zvaničnik Crne Gore nazvao RS državom. Predsjednik Skupštine Crne Gore i lider nove stranke demokratije Andrija Mandić govorio je tokom vikenda na Svesrpskom saboru u Beogradu pod nazivom Jedan narod, jedan sabor, Srbija i Srpska. Rekao je da je srećan što prisustvuje tom skupu, te izrazio uvjerenje da će budućnost biti takva da, kako je rekao, možemo u nekom sljedećem periodu da razmišljamo da ovo ne bude skup samo dvije države. Veoma sam srećan što mogu da prisustvujem ovom sastanku u ime srpskog naroda u Crnoj Gori, zajedno sa mojim kolegama. Na ovom sastanku prisutna je brojna delegacija srpskih političkih predstavnika iz Crne Gore. Tu su srpski poslanici iz Skupštine Crne Gore, predsjednici opština i predsjednici Skupština opština koji su Srbi, direktori ili predsjednici odbora velikih javnih preduzeća u Crnoj Gori. Dakle, oni ljudi za koje je glasao srpski narod i koji žele da čuvaju zajedništvo ovog naroda, jer smo mi iz Crne Gore Srbi kao i drugi Srbi, želimo da tako budemo posmatrani i od strane onih koji ne žive u Crnoj Gori nego žive u Srbiji, Republici Srpskoj, rekao je Mandić. On je još kazao da postoji nekako čudno ponašanje, da kada vas neko naljuti, onda u isti koš stavite i onoga ko vam je najbliži, kao i onoga koji je izazvao opravdanje danu ljutnju ili uradio nešto na vašu štetu. Vidim da od izbora do izbora ljudi u Crnoj Gori to nagrađuju i nemam nikakve sumnje da će budućnost biti takva da možemo u nekom sljedećem periodu da razmišljamo da ovo ne bude skup samo dvije države, nego da vidimo da nas bude i više, da ne budemo samo gosti na ovom skupu, nego da budemo zajedno, da budemo jedni drugima najbliži kao što smo bili stotinama godina unazad, zaključio je Mandić.
Suljagić se sastao sa Kurtijem, lider kojem se duboko divim. Direktor Memorijalnog centra Srebrenica Emir Suljagić sastao se danas sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem, liderom kojem se duboko divi zbog, kako navodi, njegove nepokolebljive politike i čvrstih ubjeđenja. Bilo je apsolutno zadovoljstvo razmijeniti ideje o izgradnji zajedničke i prosperitetne budućnosti, naglašavajući naše zajedničko nasljeđe i historiju, naveo je Suljagić te dodao. Zajedno možemo raditi ka svjetljenju sutra, utemeljenom na međusobnom poštovanju i saradnji. Njegova vizija Kosova je zaista inspirativna i počastvovan sam što sam imao priliku da se uključim u tako značajan dijalog. Blinken u novoj posjeti Bliskom istoku radi dogovora o prekidu vatre. Američki državni sekretar Antony Blinken posjetio je danas Egipat i Izrael u nadi da će postići prekid vatre između Izraela i Hamasa, koji je predsjednik Joe Biden predložio prošlog mjeseca u sveopštem nastojanju Washingtona da osigura kraj rata u Gazi. Prije njegovog dolaska obje strane ojačale su svoje tvrdokorne pozicije koje su uništile sve prethodne pokušaje da se okončaju borbe, dok je Izrael nastavio sa napadima u centralnoj i južnoj Gazi, među najbrutalnijim u ratu. Posvećeni smo potpunoj pobjedi, naveo je premijer Benjamin Netanyahu u saopštenju koje je objavio njegov ured, citirajući izjave koje je u nedjelju uputio rodbini Izraelaca ubijenih u Gazi. Koji je glavni spor? To je zahtjev Hamasa da radimo na zaustavljanju rata bez postizanja naših ciljeva eliminacije Hamasa. Nisam spreman da to uradim, to je jasno, kazao je. Hamas je sa svoje strane saopštio da Washington mora podstaći svog saveznika Izrael da zaustavi borbe. Pozivamo američku administraciju da izvrši pritisak na okupatora kako bi zaustavio rat u Gazi. I Hamas je spreman da se pozitivno nosi s bilo kojom inicijativom koja osigurava prekid rata, izjavio je visoki zvaničnik Hamasa Sami Abu Zuhri za Reuters uoči Blinkenovog dolaska. Rat je sada ušao u deveti mjesec, otkako su borci predvođeni Hamasom ubili 1200 ljudi i uzeli oko 250 osoba kao taoce. Kao odgovor, Izrael je pokrenuo napad na pojas Gaze u kojem je ubijeno više od 37.000 Palestinaca i najveći dio enklave je pretvorio u pustoš. Palestinski zvaničnici su saopštili da je još 40 tijela stiglo u bolnice u posljednja 24 sata. Vjeruje se da je još na hiljade ubijenih zakopano pod ruševinama, prenosi Reuters.